knjižnici. Ima i za djecu knjige, za malu djecu knjige, a i za veliku djecu knjige. Posuđuju samo koji su u školi. U gradskoj knjižnici posuđuju i veliki i mali. Čitali smo knjige sa maskama 3D. Možemo posuđivati CD-ove. Posuditi slipove. Platiti. Kad napravimo štetu. Zvoni na vrata ili kad neko zove na mobitel, neki ljudi zavrnu uši. Ili bookmark. U knjižnici posuđujemo knjige, a u knjižari kupujemo knjige. Kad nam knjižničarka reče kad trebamo vratiti. Nazvati knjižničarku i zamoliti da je još nismo pročitali. Prvo možemo pročitati knjigu u životinjama. Možemo igrati na kompjuter. Pisačko je to napisao. Božidar Proseljak. Postali smo ga ostali.